zaista baštini principe univerzalnih i evropskih vrijednosti i mislim da je pravi trenutak da zajednički razmotrimo koje su to linije i putanje zajedničke saradnje kako bi proces evropskih integracija u širem smislu, a proces unapređenja i na nivou lokalne samouprave i na nivou kvaliteta života naše lokalne zajednice zaista dobio taj pravi evropski predznak. Kotor je svojim nasljeđem, svojim kulturnim nasljeđem, historijskim stilom života i sistemom vrijednosti u potpunosti evropski grad, a mislim da imamo dobru osnovu da kroz konkretne instrumente o kojima možemo govoriti više danas, čućete od mog zamjenika kolege Bojana Vujovića detaljno koje su to mogućnosti, koji su to alati, sigurna sam da ste sa mnogim već procedurama u smislu realizovanja, razvijanja različitih projekata već upoznati, ali zaista je prevashodno cilj i ove naše današnje posjete utemeljenje jedne kontinuirane saradnje, jer zaista, da, možemo govoriti sa aspekta važnosti konkretnih projekata, ali mislim da treba da govorimo prije svega o važnosti saradnje vlade sa lokalnom samoupravom, sa gradovima koji zapravo su nosioci ključnih sektorskih politika i da iskoristimo priliku zaista da zajednički razgovaramo o nekim važnim temama, generalno kao što je infrastruktura, kao potreba građana. Upravo je gradonačelnik Jokić rekao najvažniju stvar, koja je to dodatna vrijednost za kvalitet života onih koji u ovom gradu žive. Sve ovo što smo na neki način, vi ste se lijepo osvrnuli na neke najvažnije projekte, to su impresivne stvari, zaista Institut za biologiju mora i tako dalje. Nije to samo pitanje da imamo nešto lijepo da pokažemo strancima koji dođu da se upoznaju sa našim gradom, nego je to pitanje koncepta, da se poveže ono što je inovacija, da se poveže ono što je nauka, da se da mogućnost i toj noti, toj fazi istraživanja, da se stavi u funkciju bolje privrede, da imamo zaista mogućnost da se u potpunosti negdje, makar kroz ovako pojedinačne projekte, ponašamo već kao punopravna članica Evropske unije. Ja zaista smatram, eto, u ovom procesu sam od početka, vi ste rekli da je obnovom nezavisnosti i jeste ta evropska, da kažem, putanja Crne Gore krenula 2006. godine, definitivno s pregovorima i otvaranjem pregovora 2012. Tu smo dobili konkretan oblik kako naši zadaci treba da teku i da izgledaju u smislu ispunjavanja nekih kriterijuma. Ja danas neću govoriti mnogo o tome, iako mislim da ovih se mjeseci puno čulo o tome kako je proces pristupanja u jednom izazovnijem kontekstu. Vi ste pomenuli kako je se usložila i ta geopolitička situacija. Eto, svjesni smo da i COVID cijela prošla godina je negdje usporila nekakvu našu dinamiku i otvorila nam pitanja suštinskog karaktera, gdje zapravo u razvojnom smislu idemo. Ali mislim da je to je posao svakako svih naših institucija da prate ispunjavanje kriterijuma kako bi na što bolji način usvojili sve ono što su standardi Evropske unije i prenijeli osnovne sektorske politike Evropske unije u domaće zakonodavstvo. To je najširi taj neki okvir, ali ono što je zaista jako važno, to je da u ovom procesu prepoznamo tu transformativnu moć, tu dodatnu vrijednost svakodnevnu, da učimo, da radimo na jačanju vještina, kapaciteta, da naša administracija bude bolja, da razmišljamo zaista o razvojnim projektima, gdje Crna Gora treba zaista da bude za 5 godina, za 10 godina, gdje želimo da Kotor bude
kakav želimo Kotor da bude prvo nama, dakle opet kvalitet življenja za one koji su prvenstveno na ovom prostoru, a onda naravno i da se plasiramo na tu evropsku mapu kao jedna jedinstvena lokacija i upravo se treba zaista zajednički fokusirati na ono što su konkretni instrumenti, konkretni alati. Mislim da u okviru različitih instrumenata korišćenja sredstava Evropske unije i to je ono što, evo, tražili smo gdje je ova zastavica, jesmo li dovoljno označili da je ova sala proizvod tih napora, ali zaista vrijedi, iako nekad se čini da je to opterećujuća administrativna procedura, iako se čini da su to nekakve odbijajuće tehničke varijante koje možda troše više vremena nego što je na kraju učinak, mislim da ipak zajednički treba da uložimo napor da vidimo koje su to stvari koje zaista pokreću lokalnu zajednicu, koje su zaista važne u smislu i zaštite životne sredine i kvalitetnijeg života uopšte i bolje hrane, bezbjednosti hrane, standarda u tom pravcu, a tek onda da na neki način se takvi unaprijeđeni ponudimo na neki način svijetu. Tako da naša kancelarija, Kancelarija za evropske integracije, naročito Kancelarija nacionalnog IPA koordinatora, tu je zaista na raspolaganju da u svakom trenutku pružimo podršku, ne samo u smislu, mislim da među vama ima mnogih koji su već profesionalci kad je u pitanju razvijanje projekata, procedure i tako dalje, ali mislim da mnogo toga možemo da zajednički komuniciramo. Mislim da je dobro i da dobra iskustva koja opština Kotor ima sa postojećim projektima, uradili ste impresivne stvari, treba da dijelite sa onim opštinama koje su možda bile manje uspješne, da im se pojednostave, objasne procedure, prenesu dobra iskustva i to su neke linije gdje možemo zajednički raditi, ali najvažnije je svakako da imamo tu svijest da samo jednom sinergijom, eto, sa centralnog nivoa i sa lokalnog nivoa možemo da zajednički uspješno implementiramo politike i da ovaj grad učinimo zaista evropskim. Ja vam se zahvaljujem što ste bili strpljivi da me saslušate. Bojan će imati cijelu jednu prezentaciju sa konkretnim dobrim primjerima, dobrim pričama. Tu će možda biti ova neka inspiracija za vaša dodatna pitanja. Ja sam tu svakako.